Poštovane dame i gospodo, dragi svi vi koji ste ovdje prisutni i svi oni koji nas prate putem interneta. Dakle, dobar dan svima. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme za ovo moje predavanje o slavonskim šumama, odnosno o doživljaju slavonskih šuma u ranom novom vijeku iz pera trojice ljudi koji su, dakle, kao stranci došli u Slavoniju u određenom trenutku i zapisali svoj doživljaj slavonskih šuma tada. To su trojica Friedrich von Taube, Osman Aga Temišvarski i Atanazije Jurjević. Slavonija je poznata po svojim bogatim šumama koje predstavljaju jedno od njenih najvećih prirodnih bogatstava. Prema procjenama šumarskih stručnjaka, šume su u prvoj polovici 18. stoljeća prekrivale više od 70% današnje Slavonije. To je doista velik postotak, ali je vrlo moguć. Naime, danas se procjenjuje da je tijekom osmanlijske vlasti u Slavoniji živjelo oko 200.000 stanovnika. Međutim, udarac demografskom stanju zadao je Veliki bečki rat, dakle onaj rat koji se odvijao od 1683. do 1699. godine, pa je prema povjesničaru Ivi Mažuranu 1696. godine u Slavoniji živjelo svega oko 40.000, ostalo svega oko 40.000 stanovnika. Dakle, 20% od onog stanovništva koje je živjelo u osmansko doba. Slavonija se dugo oporavljala od Velikog bečkog rata. Bilo je sela koja su i više od 70 godina bila ostala prazna i tek nakon 70 godina ponovno naseljena. I šume su se u mnogim krajevima zbog toga znatno proširile. I to je razlog zašto je Slavonija doista u prvoj polovici 18. stoljeća dosegla tu pošumljenost od preko 70% površine. Spomenuti brojevi, dakle, daju okvirnu sliku kako je izgledala Slavonija u ranom novom vijeku. Imala je velike šumske površine i mali broj stanovnika. No kakav je doista bio odnos ljudi i šuma u to doba? Evo, to je jedno pitanje na koje ćemo danas probati odgovoriti. Nažalost, nema puno izvora koji bi nam mogli dočarati kako su ljudi doživljavali slavonske šume u ranom novom vijeku. I u tome smislu dragocjena su tri autora koje sam već spomenuo. Dakle, Atanazije Jurjević, Osman Aga Temišvarski i Friedrich von Taube. Sva trojica pisali su iz perspektive ljudi koji nisu bili Slavonci. Dakle, iz njihovih zapisa možemo zaključiti kako su slavonske šume doživljavali stranci. Međutim, oni u svojim zapisima donose neke podatke koje nam otvaraju mogućnost zaključivanja i o tome kakav je bio odnos samih Slavonaca, domaćih Slavonaca prema njihovim šumama. Pa idemo redom. Atanazije Jurjević je jedna vrlo zanimljiva povijesna osoba. Rođen je u Splitu oko 1590. godine. Kao mladić otišao na školovanje u Graz, na tamošnje Isusovačko sveučilište i tamo je upoznao nadvojvodu Ferdinanda Habsburškog koji je kasnije postao car Ferdinand II. Tako je Jurjević postao bliskim suradnikom samog cara kojemu je kasnije dao titulu tumača za slavenske jezike. Ferdinand je imao veliko povjerenje u Jurjevića i slao ga je u mnoge važne misije. Tako ga je 1626. godine poslao i u Bosnu. Naime, car ga je poslao konkretno u Olovo, u tamošnje svetište Blažene djevice Marije, i Jurjević je tamošnjim katolicima, prvenstveno čuvarima svetišta, dakle bosanskim Franjevcima, nosio od cara poslane poklone, brojne darove, kao i darove grofa Mihaela Adolfa von Altana, koji je u to vrijeme bio također poznat kao pokrovitelj bosanskih katolika. U Vatikanskom arhivu jedne institucije koja se zove Kongregacija za propagandu vjere, vrlo važne institucije, sačuvano je izvješće Atanazija Jurjevića o njegovom putovanju u Bosnu 1626. godine. To je izvješće 2003. godine objavio, nažalost, rano preminuli mađarski povjesničar Ištvan Đerđ Tot u našem časopisu Skrinja Slavonika. Tako da se može eto i pročitati ako neko želi. Doduše, tekst je na talijanskom, ali profesor Tot je u većini prepričao sadržaj dokumenta. Atanazije Jurjević je po pitanju opisa slavonskih šuma vrijedan zbog dva detalja. Dakle, Jurjević u Bosnu putovao zajedno s nekim bosanskim trgovcima
I to je jako interesantan taj opis kako su oni putovali. Dakle, putovali su zajedno, što je bilo nesumnjivo ugodnije, ali je imalo i vrlo važan sigurnosni razlog. Naime, na putu su u mnogim najčešće šumovitim krajevima vrebali takozvani drumski razbojnici, dakle drum, orijentalna riječ koja zapravo dolazi od grčke dromos, dakle put. Dakle, ovo opisuje, ovaj zemljovid pokazuje kako je Atanazije Jurjević putovao u olovo. Išao je iz Mađarske preko Osijeka, Đakova, Broda i onda kod Davora je prešao na bosansku stranu. Zanimljiv je i podatak da je Jurjević putovao iz Budima u Osijek 5 nepunih dana. Dakle, 5. dana stigao je u Osijek te je zatim nastavio put prema Đakovu. Dakle, put iz Budima u Osijek karavanom trajao je skoro 5 punih dana. Ovdje Jurjević, kad je stigao u Osijek, prvi puta spominje slavonske šume i piše da je na putu od Osijeka do Đakova prolazio kroz jako opasne šume. Citiram, dakle, jako opasne šume, duge 4 lege, to je oko 25 km, te da u njima ništa nije vidio nego osim jednog sela naseljenog Mađarima, što je isto ovako interesantan etnografski detalj, koje se moglo vidjeti s desne strane tijekom puta. Povjesničar Tot misli da je to selo Vuka bilo, ja nisam siguran, ali nesumnjivo se radilo o putu koji je išao preko Vuke od Osijeka do Đakova. Zapravo Atanazije je sretno prošao kroz te šume na putu do Đakova. O tome da su te šume bile stvarno jako opasne, vjerojatno su mu rekli njegovi suputnici, no da su zaista tamošnji krajevi bili puni razbojnika. O tome saznajemo i iz svjedočenja svećenika Bartola Kašića. Dakle, poznato je da je Bartol Kašić isto u to vrijeme putovao Slavonijom, točnije 1612. je putovao doduše drugim smjerom, dakle preko Srijema do Vukovara i onda od Vukovara do Osijeka je išao. I upravo na tom dijelu je pričao da su mu pričali također o tome da na tome prostoru vrebaju drumski razbojnici. Dakle, možemo reći da je u okolici Osijeka i s jedne i s druge strane bilo opasno putovati, što znamo iz izvješća Bartola Kašića i Atanazija Jurjevića. 6. dana puta Jurjević je sa svojim suputnicima stigao u Brod na Savi, to jest današnji Slavonski Brod, i nakon Broda nastavili su putovati u Savu i prošli su Dubočac koji je lijepo opisao i onda ih je dočekala noć pa su odlučili spavati na otvorenom. To će biti negdje, dakle zapadno od Dubočca su odlučili spavati. Zatim tu započinje drugi važni detalj iz Jurjevićeva putovanja. Dakle, 7. dana došli su do jedne velike šume za koju je Jurjević zapisao da je domaći zovu Svinjarski lug. I to Jurjević je kao Splićanin, dakle kao Hrvat, je zapisao ovo ime na hrvatskom. Dakle, točno tako, Svinjarski lug. Kao što sam rekao, radi se o šumi koja je položajem nesumnjivo istočno od Davora, a južno od mjesta Sičac. I ta se šuma može vidjeti i na tajnom zemljovidu iz 1780. godina, gdje je upisana kao Veliki lug. Dakle, imamo iz 1626. zapis da se šuma zvala Svinjarski lug, 1780. da se zvala Veliki lug i koliko sam uspio utvrditi, to bi recimo danas bila šuma koja je danas lovište Radinje, dakle ispod Sičca južno. Tajni zemljovidi iz vremena Josipa II. Poznati su danas javnosti i možete i taj recimo zemljovid vidjeti na internetu. Dakle, možete pregledavati online i vrlo su korisni upravo u ovakvim analizama. Da se vratimo na Jurjevića, zanimljiv je ovaj njegov opis. Kao prvo, Svinjarski lug može se povezati sa starim imenom Davora, dakle, koji se nekad zvao Svinjar. Osim toga, Jurjević piše da se šuma nije zvala slučajno Svinjarski lug. Naime, u nastavku piše da se ta šuma tako naziva jer je u jesen puna svinja koje se hrane žirom. Jurjević dodaje još jedan podatak da kad se rijeka Sava izlije, onda uopće nije moguće proći kroz tu šumu, nego treba prolaziti okolnim brdovitim putem. Evo, to su sve ovako zanimljivi detalji za sve one koji dobro poznaju danas
to područje, kako je to izgledalo 1626. godine i nakon prolaska kroz tu šumu Atanazije i bosanski trgovci su čamcem prešli preko rijeke Save i nastavili su svoj put u Bosnu. Evo, kolega je promijenio slajd i pokazao je ovu drugu sliku. Dakle, to je vezano uz ovaj put od Osijeka do Đakova. Ovo je detalj tajnog zemljovida iz 1780. godina. Dakle, to je ta šuma kroz koju je prolazio Atanazije Jurjević, pričao da je gusta i opasna, puna razbojnika. Evo, svi koji dobro poznaju taj kraj znaju da on sasvim drugačije danas izgleda. Dakle, nekad je to bila gusta šuma koja je praktično od Đakova gore do Osijeka se protezala. Dakle, u Jurjevićevom je opisu naročito zanimljiv doživljaj šuma na putu od Osijeka prema Đakovu, koje su za njega zastrašujuće, velike i opasne, a zanimljiv je i ovaj opis šume koju je nazvao Svinjarski lug, iako nije jasno naglasio, možemo pretpostaviti da se radilo o domaćim svinjama u toj šumi i to je isto jako važan podatak. Naime, u talijanskom tekstu koristi talijansku riječ za domaću svinju, dakle porco, za razliku od riječi za vepra koja je talijanski cinghiale. To znači, to je, vjerojatno se radilo doista o domaćim svinjama u šumi, što je isto jako važan podatak na koji ću se vratiti kasnije. Drugi putopisac kojeg ovdje danas predstavljamo je Osman Aga Temišvarski. Osman Aga je rođen u Temišvaru negdje oko 1657. godine. Bio je član tamošnje gradske elite. O njemu zapravo malo znamo. Bio je vjerojatno južnoslavenskog podrijetla, dakle govorio ili razumio je hrvatski, to je bosanski jezik. A to i nije čudno jer su često u ugarskim gradovima, dakle u ugarskom Podunavlju živjeli doseljeni Bošnjaci u to vrijeme, u vrijeme osmanske vladavine. Kao mladić posvetio se vojnom pozivu i bio je pripadnik tvrđavske postrojbe u Temišvaru i kao takav je dočekao početak tog velikog bečkog rata o kojem sam već danas govorio. I kod Lipove u Rumunjskoj pao je 1687. ili 688. u zarobljeništvo nakon sukoba s habsburškom vojskom. Od tad započinje njegovo putovanje po habsburškim zemljama na kojem je kao zarobljenik prošao i kroz Slavoniju. Osman Aga je tako putovao iz Osijeka prema Brodu, nažalost to nije opisao, pa dalje prema Požegi i onda je došao do Pakraca i do Sirača u Slavoniji, dakle na samom zapadnom rubu Slavonije i tu počinje vrlo zanimljiv opis, rekao bi izuzetno važan. Dakle, Osman Aga je došao do jedne velike šume koja se prostirala između Hrvatske i Slavonije i u to vrijeme je ta šuma toliko narasla da se ona praktično protezala od Save do Drave. Znači, od Save do Drave, zapadno od rijeke Ilove, prostirala se jedna ogromna šuma. U Moslavini se ta šuma zvala Garjevica i dan danas u principu se tako naziva šuma na Moslavačkoj gori, a tako ju je zvao i Osman Aga Temišvarski. Zanimljiv je prikaz te šume koji pokazuje kako je velika ta šuma bila. A Osman Aga je ovako opisao tu šumu. Iza spomenutih mjesta, dakle, već spomenuta mjesta Sirač i Pakrac, počinje velika šuma po imenu Garavica koja razdvaja Hrvatsku i Bosnu. Interesantno, ne Hrvatsku i Slavoniju, nego Hrvatsku i Bosnu. Znači, iz njegove perspektive to je povezano i sa prostiranjem bosanskog pašaluka preko Save. Da bismo mogli proći kroz nju, trebao nam je odmor od nekoliko dana. Za to vrijeme među Hrvatima i stanovnicima iz obližnjih krajeva pronađeni su sposobni vodiči. Nakon nekoliko dana počeo je marš. Kretali smo se kolskim putem i za 2 dana hoda uspjeli smo se probiti kroz šumu tako gustu da nam se ni na tren nije ukazalo sunce i nebo. Stigavši u Hrvatsku, najprije smo marširali do Palanke koja se zove Božjakovina. Eto, tu ćemo stati u ovom citiranju. Dakle, putovao je kroz šumu koja se negdje od Sirača protezala do Božjakovine. Opis je doista dramatičan. 2 dana, dakle, puta uz pomoć vodiča, a na nekim mjestima šuma tako gusta da se ni na tren nije ukazalo sunce na nebu.
Dakle, to je, ovaj zemljovid je zemljovid koji pokazuje upravo tu šumu. Dakle, to je taj šumski prostor. Nažalost, ona je naopačke okrenuta. Jug je tu dolje, a sjever je gore. Kada bi okrenuli, ovdje imamo sad pravu orijentaciju. Gore je Drava, dolje je Sava i tu je ta šuma koja se protezala od Save do Drave. Dakle, tu su gradovi Valpovo i Osijek, Erdut, da vam bude jasnija orijentacija. Dakle, doista zanimljivi podaci. 2 dana je putovao kroz šumu, trebali su mu vodiči i opisuje da je šuma bila toliko gusta da se nije moglo vidjeti ni sunce ni nebo. I naravno, fascinantna je činjenica da je postojala tako velika šuma koja se prostirala od Save do Drave. Ima još nekih kartografskih prikaza koji također potvrđuju tu činjenicu. Osman Aga piše da su se prvo ulogorili, dakle i na povratku je Osman Aga ponovno prolazio kroz tu šumu i ponovno je opisao svoj prolazak koji je bio dosta sličan kao i prvi. Dakle, opet piše da su 2 dana hodali kroz šumu i stigli su onda u okolicu Podborja, dakle današnji Daruvar, odakle su nastavili dalje prema Požegi, prošavši pored Palanke Sirač. Iz ovog opisa Osman Age Temišvarskog vidljiv je jedan fenomen koji doista priču o slavonskim šumama diže na razinu povijesne epizode od europske, a rekao bih i od svjetske važnosti. Dakle, Osman Aga svjedoči o šumi koja je narasla na pograničnom prostoru između Habsburške monarhije i Osmanskog carstva, o velikoj šumi koja je postala graničnim područjem, a koliko je velika ta šuma bila, najbolje saznajemo upravo iz njegova svjedočenja. Toliko velika da je trebalo 2 dana da se prođe kroz nju i da su trebali vodiči. Ovdje ponovno trebamo spomenuti nakratko i čuvenog Isusovca Bartola Kašića, odnosno njegov čuveni put u Slavoniju 1612. godine, kojom prilikom je on također opisao neke zanimljive detalje vezane uz odnos šume i Slavonaca. Dakle, kao što smo već spomenuli, Kašić je opisivao da je Slavonija puna razbojnika, naročito u šumskim krajevima. Međutim, kasnije Kašić uočio još jedan detalj. Opisao je da su Slavonci koristili šumu u smislu zaštite od opasnih putnika. Drugim riječima, Slavoncima su u vrijeme Osmanlija šume služile da žive skrovito, zaklonjeni od putnika koji su često bili opasni. Dakle, radilo se o lutajućim razbojnicima ili o jednostavno nekim razuzdanim osmanskim vojnicima ili o nekim drugim vojskama koje su prolazile tim prostorom. Konkretno, Kašić spominje župu Kuzminci. Kaže Isovac Vladimir Horvat, prevoditelj Kašićevih tekstova, da su ti Kuzminci zapravo mjesto koje danas više ne postoji. Radilo se o nekom mjestu blizu Ladimirevaca. I opisujući tamošnju crkvu Svetog Kuzme i Damjana, Bartol Kašić je možda i najbolje objasnio položaj katolika u Osmanskom carstvu i zašto su Slavonci tada voljeli svoje šume. Kašić naime piše da je ta crkva bila bez ikakvog inventara u unutrašnjosti, jer bi to sigurno privuklo razbojnike. Crkva je stajala uz državnu cestu, ali samo selo, to jest seoske kućice, to jest kolibe, vjernika bile su prilično daleko i Kašić opisuje, citiram, u šumama su da ih ne bi putnici prolazeći mimo njih svaki dan opterećivali i odveć dosadno neprestano iznuđivali od siromašnog stanovništva živežne namirnice ili da ne valjali ljudi iz skitnice ne bi još veće zlo nanosili domaćim obiteljima. Treći, a zapravo sad već 4. autor kojeg ovdje spominjem je Friedrich von Taube. Taube je godine 1777. objavio dijelo Historische und geographische Beschreibung des Königreichs Slavonien und Herzogtums Sirmien. Dakle, to je povijesni i zemljopisni opis Kraljevine Slavonije i Vojvodstva Srijema. Taube je u predgovoru svojeg dijela napisao da ga posvećuje grofu Franji Koleru, koji je tada bio i predsjednik carsko-kraljevske ilirske dvorske deputacije u Beču. Taube je dodao da mu je grof Koler omogućio i da proputuje zemljama o kojima je pisao, stoga možemo i ovo djelo također smatrati svojevrsnim putopisom. Taubeovo se djelo na zanimljiv način u nekoliko elemenata nadovezuje
na opise koje su nam pružili Atanazije Jurjević i Osman Aga Temišvarski. Recimo, Taube piše onome što sam na početku već istaknuo, da se Slavonija u 18. stoljeću oporavljala od prošlih zbivanja, naročito od Velikog Bečkog rata. Taube o tome kaže, citiram, Slavonija je zemlja koja kao da je tek prije 20 godina izašla iz kaosa i kao da se čini da je tek sad nastala. Ko proputuje kroz ovu vrlo blagoslovljenu zemlju, taj na sve strane vidi ili neprohodne baruštine, močvare i stajača jezera ili pak neprolazna brda s nagim strmim provalijama ili ogromne i mračne šume. Dakle, i Taube piše o ogromnim i mračnim šumama 1777. godine, dakle 150 godina nakon Atanazija Jurjevića. Taube potvrđuje i tezu da su šume u 18. stoljeću prekrivale veći dio Slavonije. On o tome piše, ako se izuzme Srijemsko vojvodstvo koje oskudjeva na drvetu te neki krajevi u Slavoniji, onda je sav preostali dio obuhvaćen ogromnom, skoro neprekidnom hrastovom šumom u kojoj se vrlo često može naći izvrsna drvna građa za brodogradnju. Hrastovi imaju neobično lijep i vitak rast te vrlo zdravo deblo. Oni su često tako visoki i uspravni kao omorike te svjedoče o velikoj plodnosti tla. Ljudi čuvaju u zimi njegovo lišće koje jedu volovi i njima se hrane kad je zemlja prekrivena snijegom. Taube nastavlja, kad bi Slavonija ležala uz more, bilo bi u njoj više dukata nego što se sad u njoj nalazi groša. Drugim riječima, slavonske su šume bile netaknute prvenstveno zato jer su bile daleko od tržišta. Dakle, kao prvo bili su daleko od srednje Europe i drugo, bilo je u to vrijeme jako teško, gotovo nemoguće, rentabilno isporučiti drvnu građu iz Slavonije na velika tržišta srednje i zapadne Europe. Dakle, Slavonija je bila prije svega prometno nepovezana, a i domaće tržište je bilo malo. Dakle, za potrošnju drva u to vrijeme trebali su vam gradovi, eventualno rudarstvo. Rudarstvo je trošilo jako puno drvne građe za preradu ruda, ali Slavonija i okolica nisu imali ni jedno ni drugo razvijeno, tako da nije tko imao potrošiti tu drvnu građu i tako su slavonske šume u 18. stoljeću ostale zapravo očuvane. Taube dalje nastavlja, no ipak šume donose mnogo novca velikašima i plemićima zbog žirenja i ta tvrdnja direktno se nadovezuje na ono što smo pročitali kod Atanazija Jurjevića, koji je zatekao svinjarski luk kod Davora u jesen prepun domaćih svinja. Zato se ne treba začuditi kad Taube kasnije piše sljedeće, i to je vrlo ovako zanimljivo i važno. Dakle, tko vjeruje da su slavonske šume pune divljih životinja, taj je u velikoj zabludi. U šumama vrvi od pitomih životinja, a ne od divljih. Dakle, to je jedan ovako meni od Taubea najzanimljiviji citat. To, recimo, čak i u usporedbi sa današnjom situacijom. Danas imamo još uvijek, hvala Bogu, dosta šuma i puno divljači, ali evo Taube 1777. tvrdi da tko misli da je u Slavoniji ima puno divljačih šumana, da se vara, da su sve šume prepune pitomih životinja, dakle prije svega svinja koje su ljudi uzgajali. Zašto nema dakle divljih životinja? Jer su Slavonci stalno u šumama jer u njih dovode pitome životinje, prije svega svinje i ostalu stoku. Osim toga, Taube donosi na nekoliko mjesta i prikaz izgleda slavonskih naselja, koji je isto interesantan. Vezan je uz opis Bartola Kašića. Dakle, Kašić piše kako su se Slavonci povlačili u šumama gradili svoja naselja da budu daleko od putova, daleko od prometnih komunikacija, a Taube 150 godina kasnije piše ovako. Još prije 30 godina nije se moglo naći u cijeloj zemlji nijednog pravog sela, pošto su sve seljačke kuće ležale razasute. Pa ovako, analizirajući povijesne zemljovide, malo ipak pretjerao. Dakle, bilo je klasičnih sela i u prvoj polovici 18. stoljeća, ali to je njegov dojam koji opisuje, dakle, mnoge seljačke kuće su ležale razasute i piše da su sada sela nova, što je zapravo odraz masovnog ušoravanja slavonskih sela provedenog ponajprije u doba Marije Terezije, to znači od 1740. do 1780. Upravo u to doba mnoga sela se u Slavoniji
preseljavaju na ceste, na glavne ceste i izvlače, rekao bih, iz tih šuma i dobivaju pravu formu sela. Vezano uz to, Taube piše o nesigurnosti Slavonije baš kao i Atanazije Jurjević 150 godina prije njega. Kaže ovako: u prijašnja vremena, pa čak i prije 30 godina, bila je cijela kraljevina jedno razbojničko gnijezdo koje je vrvjelo od najsmionijih razbojnika. Cijela su trgovišta oni pobili i pretvorili u pepeo. Tu i tamo u najdubljim šumama ukopana je bila četa očajnika koji bi s vremena na vrijeme iznenada izlijetala i udarila na zemlju porez. No ipak, to je bio ostatak turskog barbarstva koje se nije moglo tako brzo izgubiti ili je to zapravo bila posljedica urođenih sklonosti Ilira na pljačku i razbojstvo. Dakle, to je jedna njegova ako germanska percepcija nas tu Slavena, južnih Slavena, da je to nama urođeno, ta pljačka i razbojstvo. Taube zatim donosi još neke zanimljive podatke. Kaže, 1736. učinjen je prvi korak da se zemlja oslobodi razbojnika, zbog čega je dvor poslao posebne izaslanike s pripadajućom punomoćju i odgovarajućim naredbama u Požegu. Potom je objavljeno u cijeloj kraljevini opće vladarevo oproštenje i oslobođenje od svih zasluženih kazni za one koji dobrovoljno dođu u Požegu, predaju oružje, iskreno priznaju svoje nasilje i zakunu se da ih više neće činiti. Prema Taubeu takav je pristup dao određene rezultate, no poznato je da je Slavonija zapravo strepila od razbojnika koji su se skrivali po šumama sve do početka 20. stoljeća. Dakle, još desetljećima i desetljećima nakon ovog što je napisao Friedrich von Taube. Iz pisanja ove trojice autora, dakle Atanazija Jurjevića, Osmana Age Temišvarskog i Friedricha von Taubea, koje sam pridodao, dakle kojima sam pridodao i neke zapise Isusovca Bartola Kašića, vidljivo je da su slavonske šume bile impresivno velike za strance, čak i zastrašujuće. Ipak za domaće stanovnike šume su bile dio njihovog životnog prostora. To je očigledno pokazuju ovi putopisi koje sam pročitao. U vrijeme osmanlijske vlasti korištene su, dakle, šume kao zaštita od prolazećih vojski, ali isto tako lako se bilo odmetnuti i u razbojnike koji su se bez problema u njima mogli skrivati. Stoga su mnogi Slavonci doista i krenuli tim putem odmetništva. Dakle, to je jedna, rekao bih, pogotovo u doba kada je Slavonija bila granično područje, a eto, zapravo i danas još uvijek granično područje, ali pogotovo u osmansko doba vrlo je zanimljivo to da je razbojništvo, pa i sama ratovanje bilo vrsta ekonomije. Dakle, u tim krajevima gdje nemate mirnu situaciju, gdje ne možete drugačije privređivati, onda ste u neku ruku i prisiljeni da se bavite takvim stvarima. Što se tiče ratovanja, recimo, otkup zarobljenika je bio velik posao koji je donosio brojne prihode, jer doista onako na prvi pogled se čovjek pita pa kako su uopće ti plemići, od čega su oni živjeli. Ratovanje je uvijek skupo. Morate opremati prije svega sebe i svoju jedinicu i onda održavati utvrde itd. Dakle, recimo, taj otkup zarobljenika je bio jedan vrlo unosan posao koji se prakticirao. Postale su čitave procedure kako se to radilo, koje su isto tako opisane pa i između ostalog i autobiografija Osmana Age Temišvarskog upravo o tome piše. On je zapravo kao zatvorenik išao po Habsburškoj monarhiji i vukli su ga njegove u principu gazde koje su ga vodale za sobom kao kapital jer su očekivali da se on otkupi. Zapravo se i otkupio, ali to je jedna vrlo jako interesantna priča, ta autobiografija Osmana Age Temišvarskog i preporučam vam da pročitate. Nakon kraja osmanlijske vlasti šume su postajale prvenstveno predmetom ekonomske eksploatacije. Dakle, to je već u 18. stoljeću i tako su pod navodnicima osvojene, rekao bih. Dakle, postoji taj izraz antropizacija.
šume su zapravo već u 18. stoljeću bile antropizirane i tome najbolje svjedoči ovo što je Friedrich von Taube rekao, da u njima nema više divljih životinja, da su prepune zapravo pitome stoke. To je najbolji dokaz da su već u 18. stoljeću one bile potpuno antropizirane. Dakle, čovjek je imao potpunu kontrolu nad njima. Za same Slavonce one nisu bile zastrašujuće, mračne, nego su oni živjeli s njima i u njima. I dakle, povijesna istraživanja pokazuju i dinamičnost međusobnog odnosa ljudi i šuma. I to je jako interesantno. Recimo ovo što sam spomenuo, imena šume koja se nekad zvala Svinjarski lug, pa kasnije Veliki lug, primijetio sam, i to bi moglo biti ovako jedna tema budućih istraživanja, da se imena šuma često mijenjaju. Često mijenjaju. I zašto se mijenjaju? Zato što su šume zapravo žive. Šume su žive. Šume mogu nastati, nestati, preseliti se, vratiti se. Šume su žive i ta interakcija između ljudi i šuma je dinamična, tako da je vrlo zanimljivo to da se imena šuma često mijenjala. Životne potrebe ljudi utjecale su na smanjenje šumskih površina u određenim razdobljima, ali u razdobljima smanjenja broja stanovnika šume su se na mnogim mjestima vraćale. I tu je najbolji taj primjer Slavonije nakon Velikog bečkog rata, kad je na mnogim mjestima šuma u potpunosti osvojila nekad antropizirana područja, dakle oranice, livade, pa čak i sama naselja. I već sam rekao, imamo dokaza za neka naselja da su i preko 70 godina bila napuštena. Ta se pojava, nažalost, može primijetiti u nekim krajevima Slavonije i danas. Rekli bi, nažalost, jer se radi o posljedici raseljavanja ljudi, deagrarizaciji Slavonije. Dakle, ta deruralizacija je općenito jedan globalni trend i europski trend, pa onda i naš trend. A posljedica toga je vidljiva upravo u tome da se na mnogim mjestima šuma ponovno širi. Na drugoj strani, dobro je da čovjek u Slavoniji ipak nije potpuno pokorio tu prirodu, da je ona još uvijek bogata i raznolika. O problemu pokorene prirode najbolje svjedoče zapravo mnogi krajevi zapadne Europe koji sad imaju velike ekološke probleme. Dakle, u tom pogledu mi smo ipak u mnogo boljoj situaciji, hvala Bogu da je tako. Neka nam stoga ova povijesna iskustva o kojima sam danas pričao ostanu kao pouka, kao znanje koje je nesumnjivo važno za očuvanje kvalitetnog suživota šuma i Slavonaca, jer Slavonci, naravno, to svi znaju, vole svoje šume i šume kao naše zajedničko bogatstvo trebaju, naravno, našu brigu i skrb. Dakle, što se tiče ove šume Garjevica ili Garavica, tu imam još, probao sam to ovako na zemljovidu označiti. Ova crta je s ove strane je granična linija između Habsburške monarhije i Osmanskog carstva. Ovo je Slavonija, ali ovo je zapravo čitav prostor Osmanskog carstva. I dakle, ta Garavica ili Garjevica je u to vrijeme se protezala otprilike ovako. To je bila zapravo jedna prirodna prepreka. Dolje je bilo Lonjsko polje koje je bilo poplavno i onda od tog Lonjskog polja je kretala šuma koja se protezala skroz do Drave i ta šuma je toliko narasla da se jednostavno kroz nju nije moglo proći. Na ovome zemljovidu piše još jedna stvar koja je vrlo bitna za tu priču. Piše Verhackter Wald. Verhackter Wald to znači zasječena šuma. Naime, mislim da je primarno ova kršćanska strana da su zasjecali šumu na mjestima koje su bili, na kojima se moglo proći kroz šumu, tako da su radili te zasjeke kao prepreke za pješadiju konjaništvo da ne može proći kroz tu šumu. I onda je to jako interesantno kada se gleda recimo to osmansko doba ratne operacije. Sve ratne operacije se vode zapravo na mađarskoj strani, tu gore. Zrinski iz Čakovca ratuju skroz gore oko Nač-Kanjiže u tom prostoru, a ovdje je jako malo, nema zapravo ničeg jer je bila ta prirodna
prepreka. Osman Aga Temišvarski je tu izvrstan jer on baš najljepše opisao taj doživljaj te šume koje danas više nema i čitav taj prostor danas izgleda drugačije, dakle rekli bi antropizirano, ali eto u tom trenutku je to bila doista zanimljiva stvar. I to je zanimljivo i za naš projekt sada koji smo započeli u ožujku ove godine, dakle u kojem proučavamo ime, opseg i granični položaj Slavonije u srednjem i ranom novom vijeku. Dakle, ta priča je izuzetna, zanimljiva za naš projekt, ali rekao bih da ona je zapravo europska, zapravo i svjetska priča. Ja sam u jednom izlaganju rekao, svi pričaju o šervudskim šumama, ovo je mnogo jača priča od šervudskih šuma. I evo, time bi završio svoje današnje predavanje. Hvala vam.